Vlada Zedo kantona na sjednici kojom je predsjedavao premijer Nezir Pivić donijela je odluku o odobravanju i dodjeli financijskih sredstava namijenjenih subvencioniranju administrativnih troškova kod izgradnje proizvodnih objekata. Ministarstvo privrede refundiraće administrativne troškove izgradnje proizvodnih objekata sa 182.000 konvertibilnih maraka. Pored toga, imali smo na dnevnom redu iz oblasti Ministarstva prometa i komunikacija izmjenu plana zaštite i rekonstrukcije održavanja regionalnih cesta. Podsećam da je iznos za ovu godinu na, tom, na toj stavci iznos od 5.894.000 konvertibilnih maraka, što je jako veliki iznos iz razloga što želimo modernizaciju cesta koji su u našoj, našoj nadležnosti. Kad govorimo o pitanju rada i socijalne politike, izvojili smo za radnike Kriva i Mobil iznos od 44.000 konvertibilnih maraka. Posjećam da smo ove godine u ukupnom iznosu pomagali ovakve slučajeve koje, za radnike koji trebaju da odu u penziju i kojima je potrebno da se plati zdravstveno osiguranje koje nije ranije regulisano u ukupnom iznosu od oko pola miliona konvertibilnih maraka. Posjećam da smo sve zahtjeve koje smo dobili uvažili i da su svi zahtjeve koji su pristigli vladi zemljičko kantona i riješeni. Vlada je između ostalog donijela odluku o odobravanju početnih sredstava u iznosu od 30.000 konvertibilnih maraka za podršku izgradnje spomen obilježja na koti 715 pod Sjelovo kod Zavidovića. Pored toga donijela i uredbu o prednosti školovanju branilaca i članova njihovih porodica koja dodatno poboljšava status branilačke populacije. Vlada Zemljičko-Dobojskog kantona u današnjoj sjednici usvojila je niz zaključaka Ministarstva za bračka pitanja. Između ostalog usvojena je izmjena uredbi o prednosti u školovanju branlaca i članova njihovih porodica na način da je ublažen kriterij za ostvarivanje prava, tako da sada se povećava iznos, e, maksimalan iznos po član domaćinstva sa dosadašnjih 400 na 600 konvertibilnih maraka, a povećane je i obim prava, tako da za uđbenike za osnovnu školu povećano je sa 100 na 200 konvertibilnih maraka, a za uđbenike za srednju školu sa 100 na 300 konvertibilnih maraka. Stambeno ozbrinjavanje pripadnika boračke populacije nakon provedenog javnog poziva današnjim odlukama vlade ZEDO kantona podržano je sa 126.000 konvertibilnih maraka. Vlada je usvojila izmjene plana zaštite, rekonstrukcije i održavanja cesta u ovom kantonu, koje podrazumijevaju drugačiju raspodjelu oko 550.000 konvertibilnih maraka. Sredstva su prebačena na tri nova projekta. Jedan je oko 200.000 konvertibilnih maraka za alternativnu dionicu regionalnog puta Kakanj Visoko. Jedan manji podvožnjak u Tešnju i za grad Zenicu ide 220.000 konvertibilnih maraka i to za rekonstrukciju kružnog toka u naselju Radakovo, kazao je ministar za prostorno uređenje, promet i komunikacije i zaštitu okoline Adnan Šabani. Vlada Zedo kantona je tekuću godinu proglasila godinom Hasana Ginice, a ovu kulturnu manifestaciju će obilježiti u saradnji sa Tuzlanskim kantonom. Također odobrila je sredstva te udovoljila zahtjevima iz 10 škola za prijevoz džaka, čije su kuće od škole udaljene manje i od 5 kilometara.